Ovaj program sadrži plasiranje robe. Dobro večer, dobrodošli. Novo ruho i nova sezona emisije Obruču počela je, vjerujem Nenade, najgromoglasnije najavljivana ABA liga, pa vjerovatno i od njenog osnivanja. Imali smo sezona kada je vjerovatno bilo i većeg igračkog kvaliteta, ali da se ovoliko očekivao jedan početak ABA sezone, mislim da se to zaista nije desilo. I opet su bile one priče nikad jača ABA liga, bilo je nekih zaista izuzetno zanimljivih transfera i imali smo jedno zanimljivo prvo kolo u okviru Admiral Bet ABA lige. ABA liga između ostalog dobila i novog naslovnog sponzora. Kolo su zaključili Partizan i Zadar utakmicom u dvorani Krešimir Ćosić. Željko Obradović je u svojoj 30-godišnjoj trenerskoj karijeri prvi put vodio jednu utakmicu u okviru Admiral Bet ABA lige. Novi je studio i dalje arena je u novom prostoru i dalje se onako uhodavamo, tako da će ova emisija trajati nešto kraće nego što ste to inače navikli i zato ćemo odmah otići na prvi blok reklama pre nego što predstavimo našeg večerašnjeg sagovornika. Dakle, nakon ovog reklamnog bloka red je da predstavimo i našeg večerašnjeg gosta. Prvi put u emisiji u Obruču direktor ABA lige, gospodin Milija Vojinović, dugogodišnji sudija. Dugo je ABA liga bila u potrazi za direktorom nakon onih nekih promjena koje su se desile. Čak je bila oformljena i radna grupa. Znate kako ono u šali kažu, čim se radna grupa oformi, znači niko neće biti izabran, ali evo na kraju smo dobili, rekao bih, dostojnog direktora lige. Pa eto, kakvi su utisci nakon ovog vremena provedenog na novoj funkciji, da tako kažem? Prije svega hvala na pozivu i osjećam se prijatno sa vama ovdje u studiju. Eto, od već januara 2020. sam na novoj funkciji. To pitanje što ste postavili možda je pitanje za klubove, kako oni smatraju moj dosadašnji rad. Mislim da ta neka tranzicija sa posla košarkaškog sudije koji je dugo godina sudio u Euroligi i od samog početka i od osnivanja ABA lige, mislim da je dobro protekla, ali imali smo poteškoća. Znači, prva godina kada sam počeo da radim u ABA ligi, zatekla nas je jedna situacija sa pandemijom, tako da smo se suočili novi menadžment, direktor Dubravko Kmetović i ja kao sportski direktor sa problematikom. Mislim da smo je na adekvatan način rešili, evo, u pripremi za novoj sezoni. Ajde, samo jedno pitanje. Šta je teže? Pretpostavljam da znam odgovor, ali šta je teže? Ja oba posla sam sa zadovoljstvom radio i volim jedan i drugi posao. Mislim da nije teško kada se pridržavamo pravila. U košarkaškom suđenju su pravila igre prioritet kako ih primjenjujem na terenu. U slučaju sportskog direktora to su propozicije i dokumentacija u ABA ligi. Tako ako se držimo slova na papiru, uopšte nije ni teško. Čak osjećam zadovoljstvo. Koliko je bilo teško doneti odluku, prihvatiti se jednog takvog posla? Znamo kako umeju da se podignu tenzije u regionu gde svi žele da pobede i gde onako često se postaje tako stvari da je pitanje pobede stvar života i smrti. Pa to je neki izazov bio za mene prije svega, bih rekao. Ja sam se školovao za sportskog menadžera na univerzitetu, na fakultetu sport za fizičku kulturu u Novom Sadu, tako da sam sebe prepoznavao u toj funkciji. Otvorila se mogućnost da se kandidujem za sportskog direktora u ABA ligi. Bila je to neka, da kažem, situacija koju smo, kao što je Edin rekao, prolazili kroz razne intervjue i konkurse koji je ABA liga radna grupa formirala i eto, Bogu hvala, od većeg broja kandidata smo prošli, Dubravko Kmetović i ja, i eto, sada smo mi rukovodimo
ABA ligu. Dotakli smo se tih ugovora, odnosno papira, pravila itd. itd. ABA Liga se trenutno nalazi u jednoj tranziciji ka deoničarskom društvu, je li tako? I imali smo sednicu Skupštine neposredno uoči početka ove sezone gde su donete brojne bitne odluke za funkcionisanje Lige, dobijanje naslovni sponzor, promenjenje sistem takmičenja, pa ako možete nešto više o tome da kažete. Pa upravo, kao što ste rekli, pred početak ABA Lige smo imali jednu skupštinu u dva dana. To su bile cjelodnevne skupštine, ali efikasne, gdje smo donijeli niz dokumenata za funkcionisanje ABA Lige. To što ste rekli, ta tranzicija iz firme ABA Liga, javnotrgovačko društvo u ABA Liga d.o. je u projektu i nadam se da će tokom sljedećeg mjeseca i to biti završeno. Na tom dokumentu rade pravnici iz ABA Lige i pravni zastupnici i advokati klubova. Tako da će taj dokument značiti za dalje funkcionisanje ABA Lige i u finansijskom smislu, a u sportskom smislu neće to donijeti nekih prevelikih, da kažem, promjena. Mi, kao što ste rekli, u predvečerje početka ABA Lige mi smo dobili naslovnog sponzora. Aktivnosti klubova i angažovanje nas iz menadžmenta je privuklo veliki broj sponzora. Naslovni sponzor je renomirana betting kompanija Admiral Bet, koja će uz TV prava, koja su do ove sezone bili jedini, da kažem, izvor finansiranja ABA Lige i kroz koje smo mi obezbeđivali klubovima pogodnosti prilikom putovanja, smještaja u hotelu, scouting sistem, svih troškova koje su pokrivali za službena lica. Sada smo sa novim naslovnim sponzorom taj, da kažem, finansijsku stabilnost u ABA Ligi u potpunosti imamo. Već bih naglasio da smo mi već jedan segment da smo oslobodili pozivnice za učešće u drugoj ABA Ligi, što je bila praksa prethodnih godina. Tako da ove sezone učesnici u drugoj ABA Ligi neće plaćati finansijske te pozivnice, a već smo u projektu sistema i platforme da kroz sponzore obezbedimo i nagradni fond za najuspješnije ekipe prvoj i drugoj ABA Ligi. Ajde odmah da se pozabavimo i tim. Kakva je saradnja sa savezima u regionu? Slušali smo razne priče, neke i od onako renomiranih igrača, legendi, kako smatraju da, ne znam, ABA Liga ima ove manjkavosti, one opet postoji ova druga strana, ja bih rekao brojnija, koja smatra da ovo takmičenje nema alternativu, da je nešto najbolje što ovaj region može da ponudi. Pa kakva je saradnja sa savezima? Jer svjedoci smo da se neki klubovi žale da moraju da igraju nacionalna prvenstva, pa onda imaju onako baš zgusnut raspored, tri utakmice u četiri dana, gdje, bez obzira kakav protivnik bio, je li teško se pripremiti onda za iskušenja koja vas očekuju u najjačem takmičenju u ABA Ligi? Pa sa naše strane, saradnja je baš kako treba na poslovnom nivou da bude. Tako kako se savezi odnose prema pojedinim klubovima, to je pitanje za klubove, jer oni trpe najveće teškoće zbog takvog stava saveza. Mislim, nije ništa sporno ako bi uporedili ABA Ligu i bilo koju nacionalnu ligu, to je neuporedivo. Tako da kažem, neki je minimalan broj ljudi koji smatra da mogu nacionalne lige da pariraju ABA Ligu. Prije svega, sportski aspekt, znači takmičenja samog koje pruža ABA Liga, odnosno nacionalni, drugi je ekonomski. Imali smo situacije da pojedini klubovi nađu sponzora, ali taj sponzor onda im stavlja kao prioritet da igraju ABA Ligu, makar drugu ABA Ligu ili prvu ABA Ligu. I treći, evo, gledali smo utakmice baš prvog kola dvorane u kakvim se igra utakmice druge ABA Lige, kako smo napravili branding za to takmičenje. Evo, posljednje utakmice u Zadru, pa u Baru, u Stožicama, u Pioniru, infrastruktura koju mi pružamo u klubovima prve ABA Lige i nacionalne lige neuporediva. Znamo, u nacionalnim ligama da se imamo dvorane gdje se koševi spuštaju sa plafona, gdje je teren ocrtan sa bezbroj linija, gdje u slačionicama nema onih osnovnih potreba što trebaju sto za masažu ili ne znam nešto, tako imajući u vidu. Igrač koji sve igraju u ABA Ligu nije uporedivo, to vi znate, i da nije to uporedivo i u samoj popularnosti. Za publiku i za sam sistem takmičenja možda i najvažnija promjena sistem play-offa. Pitanje koje se nekako nameće, zašto ne četvrtfinale?
Zašto 6, a ne 8 i zašto ta borba za plasman u polufinale da prve dve odmaraju? Najveći problem, ja sam pristalica bio play-offa sa 8, najveći problem nam je bio kalendar takmičenja. Znamo da klubovi u ABA ligi igraju i nacionalna prvenstva, a i po završetku ABA lige i nacionalnih prvenstava imamo jedan prozor kvalifikacija. Tako da bi igranje u četvrtfinalu play-offa produžilo za jednu nedelju. A verujte da je to vrlo značajno. Vrlo značajna je ta jedna nedelja za organizaciju nacionalnih prvenstava i za prozor kvalifikacija koju imaju reprezentacije. To je upravo odgovor na ovo prethodno pitanje da mi imamo dobru saradnju, mi imamo, vodimo računa o nacionalnim reprezentacijama. Da. Vi pratite naše društvene mreže i sajt gdje mi afirmišemo svaku pobjedu svih 6 reprezentacija koje igraju u kvalifikacijama, olimpijskim igrama i svim evropskim takmičenjima, tako da je to jedini razlog zašto nije play-off sa 8 ekipa. Mišljenja sam da liga koja broji 14 klubova, neophodno je da ona treba da ima play-off sa minimum četvrtfinala, tako da bi, kako bih rekao, rivalitet i borba za te play-off pozicije podstakla klubove da igraju takmičarski od prvog do posljednjeg kola. Nismo uspjeli da obezbedimo 8 timova, obezbijedili smo 6. Znate već sistem da će prvoplasirani i drugoplasirani čekati svoje protivnike u polufinalu. Kao što je recimo u američkom futbalu, koji ne gubi na zanimljivosti, da budemo odmah jasni. Pa u nekom smislu i ekipe koje se izbore za prvo i drugo mjesto kroz izuzetno izjednačenu i kvalitetnu ligu da budu nagrađeni bar jednom nedeljom više. I još treba da napomenem to da smo mi u nadi da će naši klubovi koji se takmiče u Euroligi i Eurokupu završiti, da neće završiti svoje takmičenje skoro. Da će upravo u toj završnici kada je po rasporedu naš play-off igrati Crvena zvezda play-off, ako Bog da, Final Four Eurolige i da će klubovi u Eurokupu i Gokea u BCL Ligi šampiona dogurati što duže. Tako da će u tom periodu kada smo mi planirali to četvrtfinale, naši klubovi imati aktivnosti i gledat ćemo ih u međunarodnim takmičenjima. Šta se može uraditi kada je borba za opstanak u pitanju? Da li se tu može nešto uraditi? Da li ste razgovarali na tu temu eventualno da se nešto onaj... I tu dole malo onako, da se učini zanimljivim. Ne kažem da nije sad zanimljivo, ali... I da dopunim pitanje, da li je bilo reči na ovoj posljednjoj skupštini o tom nacionalnom ključu? Jer smo čuli primetbe da je malo komplikovano da se gleda sada ako klub iz ove zemlje ode, onda imamo prvo jednu rundu baraža da vidimo ko ili imamo baraž, pa će onda taj morati da igra sa još nekim da se vidi ko će od njih igrati. Da li se razgovaralo o promjeni broja ograničenja klubova iz jedne zemlje koji je bio 5, ali je to doneta odluka u formatu lige od 12 klubova? Napomenuo bih da je u ligi od 12 bio maksimalan broj klubova iz jedne države 4. Proširenjem prve ABA lige na 14, taj je broj povećan na 5. Ali to pitanje će da reši novi društveni ugovor i na tom segmentu rade, kao što sam rekao, eminentni pravni zastupnici klubova i ABA lige, tako da postoji mogućnost da taj broj se poveća na 6, ali ta odluka je, da kažem, na društvenom ugovoru i konačnoj odluci Skupštine. Što se tiče borbe za opstanak, mislim da je dovoljno interesantna, jer posljednje plasirani klub sljedeće sezone, nažalost, neće imati priliku da se takmiči u prvoj ABA ligi, a pretposljednji klub, on igra baraž sa drugoplasiranim iz finalistom druge ABA lige. Tako da je to za sada ne diramo. To za sada ne diramo. Mi smo prošle godine u drugoj ABA ligi, gdje smo neke sisteme takmičenja, kao što znate, promijenili, imali opciju play-outa. Ali ipak mislim da je dovoljno ovo o čemu sam prije rekao, da je dovoljno posljednje plasirane dispane, da baraž se igra. Još jedna stvar, Superkup pokazao se onako vrlo zanimljivim. Da li se odustalo od Superkupa ili ovo privremeno da se može sve smjestiti i s obzirom na pandemiju i sve što se dešava? Superkup je i dalje aktuelan. Jedan od proizvoda društva ABA Liga, javno trgovačko društvo, Superkup. Prva ABA liga, druga ABA liga i juniorski turnir. Prošle sezone smo odustali od Superkupa zbog pandemije. Ove godine smo prvi put se suočili da prva ABA liga kreće u septembru, tako da nam je malo otežavalo kalendar i zbog cjelokupne situacije nismo se pripremili. Superkup i dalje stoji u našim propozicijama i nadamo se da će sljedeće godine
to takmičenje imati kontinuitet. Evo, još jedno samo pitanje, kratko. Je li stvarno istina? Ja znam ono često kad sam se žalio i vašim prethodnicima i to oko kalendara takmičenja, pa svi ono kažu, ti ne znaš koliko je teško napraviti kalendar takmičenja u ABA ligi. Je li stvarno toliko teško sklopiti kalendar takmičenja? Možete zamisliti, prošle godine ja se suočavam sa novim poslom i imamo 26 odloženih utakmica. I to znate, vaša da. Renomirana kuća koja je, ovom prilikom želim da vam se zahvalim. Naravno. Zato što sve utakmice prve ABA lige, druge ABA lige, juniorskog turnira su u direktnim prenosima na televiziji Arena Sport. Mislim da ni jedno, da kažem, ni jedna firma, ni jedna liga tako nema sve utakmice pokrivene. A problematika sa kalendarom takmičenja ima nekoliko stvari u toj problematici. Pre svega takmičenje u međunarodnim takmičenjima naših ekipa, onda ekipe koje se takmiče u nacionalnim prvenstvima, a ima i problematika sa produkcijom i raspoloženosti vaših programa, jer vi, evo, Bogu hvala, sve više i više obuhvatate sportova, tako da je sad to sve loše, da. Sa vaše strane dobro, nama stvara. I Bogu hvala kad se već hvalimo, imamo sve više i više kanala. Tako. Da, imate više kanala, pa eto, ali ipak mislim, kao i što vi znate, popularnost ABA lige, rekli ste mi, prioritetna, tako da se mi se u tom dijelu usaglašavamo, ali jeste jedna izuzetna problematika napraviti kalendar takmičenja. Nije lako, verujte. Svako malo imamo i neke priče koje dolaze od klubova učesnika o sukobima interesa, o tome da li neki klubovi treba da igraju ili ne treba da igraju ABA ligu kao takvu. Kakav je stav Admiral Bet ABA lige po tom pitanju? Vjerujte, ja u tome ne vidim nikakvu problematiku. I moram da kažem, to je malo nekorektno imputirati ABA ligi te situacije takozvanog sukoba interesa. Ponovo se vraćam na društveni ugovor i preoblikovanje firme u ABA Liga d.o.o. gdje će taj segment imati jedan značajan dio u tom društvenom ugovoru. Ali ja bih napomenuo da svi klubovi koji igraju u prvoj i drugoj ABA Ligi su tu kroz sportske rezultate. Tako da su oni tu došli na osnovu sportskih rezultata. I vjerujte, u dokumentaciji koju mi imamo ABA Ligi ne poklapa se ni jedan dokument, eventualno presjednik, direktor, sportski direktor, GM, da ne postoji ni jedno poklapanje funkcija. Čak neki klubovi kojima se to imputira su igraju u različitim dvoranama. I napominjem, to nikad niko nije postavio pitanje nacionalnim savezima, jer ti isti klubovi igraju i nacionalne kupove i nacionalno prvenstvo već godinama unazad. I to niko ne pominje, a u ABA ligi je to, kako bih rekao, trn u oku. Ja tu ne vidim nikakvu problematiku i mislim da svi klubovi učesnici prve i druge ABA lige potpuno legitimno na osnovu dokumentacije funkcionišu i takmiče su naši takmiči. Najavljujem mi da moramo da idemo na reklame, pa ćemo nastaviti razgovor sa našim večerašnjim gostom, sportskim direktorom Admiral Bet ABA lige, gospodinom Milijom Vojnovićem. Dobrodošli nazad u prvo ovo sezonsko izdanje emisije U obruču, poštovani gledalci televizije Arena Sport. Naš večerašnji gost, sportski direktor lige, gospodin Milija Vojnović. Ideja je bila da pređemo na takmičarski aspekt, ali pre nego što pređemo na to. Nezaobilazna tema je saradnja sa kompanijom EKA, prohodnost ABA lige ka njihovim evropskim takmičenjima. Šta se tu dešava i kakva je komunikacija sa kancelarijom kompanije koja organizuje elitna evropska takmičenja u ovom trenutku? Tokom leta imali smo sastanke, direktor Kmetović i ja, u Barceloni sa Jordijem Bartomeuom, gdje smo mi iznijeli program kako funkcioniše ABA liga. Tako reći, mi smo se upoznali sa njim sada uživo. Pre toga smo imali dva sastanka putem Zoom aplikacije. Njemu se dopao naš, da kažem, projekat. Mi smo, da kažem, tamo nastupali u ovom sportskom dijelu gdje sam ja pričao sa pozicije nezadovoljstva, jer mi nismo zadovoljni sa jednim klubom u Euroligi i sa samo tri kluba u Eurokupu. Ovo je region mnogo dao evropskoj i svjetskoj košarci, tako da mislim da pripada nam više od toga. Neosporno je da mi ćemo imati šampion ABA lige, će se kvalifikovati u Euroligu, a tri mjesta minimum ćemo imati u Eurokupu za sada. Nadam se da će taj bonus se
povećati. Bitno je samo da se ne smanjuje. Neće se smanjivati. Još u nekom delu dokumentacije i svih ostalih stvari, strategije. Mi imamo intenzivnu komunikaciju s Euroligom, tako da izuzetno smo zadovoljni na tom segmentu. E sad, da malo pitamo, hajde, onaj vaš prethodni posao. Interesuje me pred početak ove sezone, pošto znam da ste vi u komunikaciji sa svim relevantnim faktorima u ovoj ligi, da li je bilo nekih sugestija što se tiče sudijske organizacije, na šta da se obrati pažnja, da li imamo nekih noviteta kada je tumačenje pravila u pitanju? Govorim, imali smo onaj period jeli, oko rollinga, oko još nekih detalja, ovako, i sezone u sezonu sudije na nešto drugo obrate pažnju, pa da li je bilo tako nešto pred početak ove sezone? Vjerujte, posljednje dve godine se sve manje i manje bavim time. Dobro. Mi u ABA ligi imamo sudijski sektor, komesara za delegiranje sudije, delegata i predsjednika sudijske komisije, sekretara sudijske komisije. Oni su bili na seminaru Euroliginih sudija i kontrolora prvi put posle 15 godina. Pominjem da prethodni sektor nije obavio ni jednu komunikaciju s Euroligom. Nismo imali nikakve instrukcije od Eurolige. Ovako smo bili direktno, naši predstavnici su bili direktno tamo i samim tim te segmente o suđenju koje će se primjenjivati u Euroligi, ne samo u Euroligi, nego i FIBA će se primjenjivati u ABA ligi, Admiral Bet ABA ligi sljedeće sezone. Na posljednjoj skupštini ABA liga je, Admiral Bet ABA liga je promijenila, da kažem, jedan segment takmičenja, to je da će se igrati po FIBA-inim pravilima. Mi smo napravili monitoring sa trenerima, sa igračima u smislu te tranzicije. Recimo, nacionalni kupovi, nacionalna prvenstva se igraju po FIBA-inim pravilima i prozori kvalifikacija se igraju isto naravno po FIBA-inim pravilima. Tako da smo mi anketirali trenere i igrače. Bukvalno, mislim, i vama koji 24 sata živite sa košarkom, to su neki segmenti koji vas ne bi koji nisu primjetni, da kažem. Da. To je samo, tako da kažem, nije ništa senzacionalno u tome. Mi smo se prilagodili svim nacionalnim ligama. Najbolje evropske lige igraju tako po tim pravilima i nije bilo razloga da mi ne funkcionišemo tako. Videli smo detalje sa utakmice Zadra i Partizana. Rekli smo prvu utakmicu koju je Željko Bradović vodi u regionalnom prvenstvu. Njegov dolazak, dolazak Pantera, dolazak Zeka Ledeja u Partizan, u Crvenoj zvezdi povratak Kalinića, transfer Ivanovića iz budućnosti, dolazak Collinsa, da ne nabrajamo sada sve, Zek August koji je stigao i Jake Pullen u CD Vita Olimpiju, Micov koji je došao u budućnost. Ni ostali klubovi nisu sedeli skrštenih ruku. Imaćemo opet promociju velikog broja mladih igrača. Ali svi ovi transferi koji nisu prošli nezapaženo ni u evropskoj, pa i šire, svetskoj košarkaškoj javnosti, koliko oni doprinose lakšem funkcionisanju ABA lige iz te neke funkcije menadžmenta i u obezbeđivanju kvalitetnih marketinških ugovora za neke naredne sezone? Rekao sam na početku emisije aktivnosti klubova tokom ljeta, da kažem, njihovi angažmani trenerskog i igračkog kadra su u velikoj meri zainteresovali sponzore. Renomirana kompanija Admiral Bet je naš naslovni sponzor. Moram da napomenem to da najbolje evropske lige kao što su Endesa i VTB liga u svom imenu samo nose ime sponzora. Mi smo brend ABA liga ipak zadržali u tom imenu, što znači neki proizvod koji je 21 godinu na tržištu, evo ušao u treću deceniju, on vrijedi, tako da je to ime naše sada uz prezime Admiral Bet ABA liga. Angažman Željka Obradovića kao trenera, ako konkretno to mislite, to je jedan veliki magnet bio, šta ja da kažem o treneru koji je najtrofejniji evropski trener, ali s druge strane mislim da je to motiv i za druge trenere koji igraju u ABA ligi, trofejnog trenera Dejana Radonjića u Zvezdi, Dragana Bajića, trenera prošle sezone, dva mlada trenera u Megi i Ciboni, Vlade Jovanovića iz Beograda, Vlade Jovanovića iz Zagreba, je ogroman motiv uz prisustvo Željka Obradovića, da se oni sa njim takmiče i da možda i oni iznenade u tokom takmičenja. Vjerujem da ćete se složiti da je ovo nekako marketinški pompa koja se stvorila oko početka ove ABA lige, možda i najveća takva. Evo, vi ste tu od početka, od osnivanja ove lige, mi je pratimo od osnivanja, ono kako se našalimo još kad je Marino Baždarić bio najbolji strijelac lige u ekipi Rijeke.
Tako da, zaista se teško sjetiti jedne ovakve pompe pred početak sezone ABA lige i vjerujem da to svima vama znači i na neki način imponuje, jel? Da je interesovanje ovoliko. Jeste, stvarno, mi smo se sa nestrpljenjem očekivali početak ABA lige, kako sama javnost, tako mi iz menadžmenta i unutar ABA lige smo očekivali početak. Evo, već prvo kolo nam je nagovestilo izuzetno kvalitetnu košarku uz ove transfere, što je Kole rekao, da ih ja sada ne ponavljam. Imamo, moramo i da pomenemo da je tu plejada mladih igrača, da je transferi iz NBA-a i transferi iz Euroligije u ABA ligu i s druge strane gdje smo ispratili neke stvari da smo tržišno, mislim, naši klubovi parirali klubovima iz Euroligije, konkretno Partizan u situaciji Pantera i Ledeja ili Crvena zvezda Voltersa, Kalenića i Vajta, gdje su imali ili Dobrića koji su imali izuzetne ponude, dolazak Micova i tako dalje, da ne nabrajam. Ipak ja bih, pošto smo mi rasadnik talenata, ja jučer sam gledao utakmicu i sa nekim zadovoljstvom gledao utakmicu Mega basket i SC derbi. Recimo, se na jednoj strani imamo, ovo pričamo o razvoju košarke nacionalnih saveza, da oni shvate šta njima ABA liga pruža. Konkretno, hrvatski igrači igraju Matković i Ruda na jednoj strani, braća Ivišić i Tišma na drugoj strani. Onda sad sa nestrpljenjem očekujemo utakmicu ponovo u Zagrebu, gdje će Branković, Prkačin, Gnjidić igrati protiv Jovića i Đurišića, gdje će mladi igrači iz duel Pecarskog i Dalibora Ilića u Laktašima. Tako da je to ono što ABA liga pruža mladim igračima, njihov razvoj, a upravo kroz te kvalitetne utakmice oni će taj kvalitet donositi nacionalnim reprezentacijama i radovati nas njihovi uspjesi. Mislim da su naši klubovi parirali adekvatno evropskim klubovima. Po mojim nekim informacijama, kakve je ponude imao Nikola Ivanović, Edin Atić, Kamenjaš da idu u inostranstvo, ipak naši klubovi su im isparirali i oni su tu, imaće priliku da ih gledaju naši gledaoci i u živu i putem TV Arena Sport uz vaš prenos. Tako je, i to je zaista velika stvar. I prenos vaših kolega koji su izuzetno nam pomogli i dočarali one turnire u drugoj ABA ligi na pravi način. Idemo sada i na posljednji reklamni blok za večeras i onda polako privodimo kraju prvo ovo sezonsko izdanje emisije u Obruču. Završnica emisije u Obruču, naš večerašnji gost, sportski direktor ABA lige Milija Vojinović. Nadamo se da ćemo već u narednim epizodama imati ono naše standardno trajanje i priliku da razvijemo ovu priču. Za kraj, pitanje, naravno, pandemija i dalje traje, veliki broj zaraženih, veliki broj hospitalizovanih. Kakvi su protokoli ABA lige ove sezone kada je u pitanju koronavirus? Tokom leta radili smo intenzivno na COVID protokolima, gdje smo imali saradnju sa eminentnim doktorima. Doktori koji su radili protokole za najveća sportska takmičenja, Euroligu, Fibinu ligu šampiona i Fudbalsku ligu šampiona, su nam pomogli da napravimo naše protokole. Ono što u prijemu dokumentacije o svih klubova, mi smo zahtijevali spisak vakcinisanih igrača, spisak igrača koji su, nažalost, preležali COVID-u prethodnih 6 mjeseci, tako da jedan značajan procenat tih igrača će nam biti na raspolaganju da se nesmetano odvija takmičenje, da se ne suočimo sa prošlogodišnjom sezonom kada smo, kao što sam rekao, imali 26 utakmica. Ali svaka čast da se sve završilo, to je zaista... Završilo smo u saradnju sa klubovima, u saradnju sa vašom televizijom. Sve smo završili, napravili kalendar. Ono što je već kroz naše saopštenje ste informisani da ekipa, ako bude imala 8 zdravih igrača i jednog zdravog člana stručnog štaba, nesmetano će moći da igra utakmicu, tako da mislim da u potencijalu nećemo imati problema sa odlaganjem utakmice, iskreno se nadam. A nam ostaje da se nadamo da će i protokoli unutar samih zemalja biti takvi da će što duže moći da se osigura i pristup publike na tribinu. U tom segmentu ABA liga je, da kažem, nemoćna. Mi se oslanjamo na odluke državnih ili lokalnih organa koji propisuju određene protokole za prisustvo publike na javnim skupovima u zatvorenom prostoru. Tako da nadam se da će oni imati tu fleksibilnost. Već u nekim državama, kao što sam rekao, uz one principe za igranje,
primenjuje se i mogućnost prisustva u dvorani, tako da ono što nam je falilo prošle godine, nadam se da ćemo ove godine domestiti da bude publike, da budu pune dvorane i da uživo uživaju u utakmicama ABA lige. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Što bi se reklo, premijerno gostovanje u našoj emisiji. Hvala na odgovorima i što se kaže, puno sreće u radu, ne samo ove sezone, nego i svih narednih, da ABA liga nastavi da raste ovako kako raste. Hvala i vama na pozivu. Eto, ja mislim da je neki moj rad se oslikava više u funkcionisanju lige nego u gostovanju na televiziji. Ali u svakom slučaju hvala vam i nadam se da smo gledalacima približili kako planiramo ABA ligu sljedeće i narednih sezona. Eto, poštovani gledalci, bilo bi to sve za ovo prvo, ovo sezonsko izdanje emisije U obruču. Krenula je Admiral Bet ABA Liga sa puno interesantnih utakmica, sa puno interesantnih povratnika i novajlija. Neka nam je sa srećom svima. Mi se vidimo sljedećeg ponedjeljka i do tada uživajte u najkvalitetnijoj regionalnoj košarci ekskluzivno na kanalima televizije Arena Sport. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.